أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: ja sam govorio o Hazreti Aliju radijallahu anhu i to ću nastaviti danas i na budućim hudbama ako Bog da. Kad je Ibn Kamija ubio Hazreti Musa bin Umeir u bitci na Uhudu, on je tad mislio da je ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda se on vratio Kurejšijama i rekao je: ubio sam Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Hazreti Musa bio ubijen, tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao zastavu Hazreti Aliju radijallahu anhu i tako Hazreti Ali je nastavio u borbi sa muslimanima. U hadisu se prenosi da u toku bitke na Uhudu zastavu nevjernika je nosio Talha bin Abi Talha. I onda je pozvao Hazreti Alija kao na izazov u borbi. I Hazreti Ali je prišao odmah i udario ga je tolikom snagom da je on pao i počeo da se trese. I tako je Hazreti Ali radijallahu anhu nastavio da ubija svakog onog nevjernika koji je imao dužnost da nosi tu nevjeričku zastavu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio grupe nevjernika, on bi naređivao Hazreti Aliju da ih napadne. Hazreti Ali je ubio Amar bin Abdullah i onda je ta grupa se razbježala. I poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je naredio da napadne još jednu grupu nevjernika. Hazreti Ali je ubio tad Šejba bin Malik, na što se Melek Džibril obratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, zaista on zaslužuje tvoje simpatije, odnoseći se na Hazreti Alija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista Ali je od mene, a ja sam od njega. A Melek Džibril je rekao: ja sam od oba dvojice vas. Hazreti Ali prenosi u toku bitke na Uhudu kad su se ljudi oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem razbježali. Ja sam počeo da tražim i pregledam tijela mrtvih, ali nisam mogao da nađem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda sam rekao: tako mi Boga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad ne bi pobjegao, a nisam ga našao ni među mrtvima. A sigurno je Allah nezadovoljan s nama i uzdigao je svog poslanika i onda ja samo trebam da se nastavim boriti dok ne budem ubijen. Onda sam izvadio svoj mač i krenuo sam na nevjernike i oni su pobjegli. Kada su se razbježali, onda sam ugledao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u toj sredini gdje su oni bio je okružen. Ovo je priča o tolikoj ogromnoj ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koja je započela od njegovog djetinjstva i onda se iskazala u svim mogućim situacijama. Hadis koji govori o povredama poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku Uhuda, Sahal bin Sad
je bio upitan u vezi povreda poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je odgovorio: ako me upitate, tako mi Boga, ja sam vidio osobu koja je očistila rane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste vrlo svega se sjeća u vezi toga i ko je oprao poslanikove rane i kakav je kao mehlem stavljen na njih. Hazreti Sahel je rekao: Hazreti Fatima radijallahu anha, kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je čistila rane poslanikove, a Hazreti Ali je pospao vodom preko njih. Kad je Hazreti Fatima vidjela da ta voda prouzrokuje još više da krv teče poslanikova, onda je ona spalila jedan dio neke vreće i onda je stavila na rane i to je zaustavilo krvarenje. Tog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izgubio prednji zub, bio mu je izbijen. Njegovo lice je bilo ozlijeđeno i također štit na njegovoj, koji je štitio njegovu glavu, bio je također slomljen. Hazreti Sejd bin Musaib prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu zadobio 16 rana u toku Uhuda. Dok je govorio o blagoslovima posle svakog neke poteškoće koja nas zadesi, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao: kada se Hazreti Ali vratio sa Uhuda, dao je svoj mač Hazreti Fatimi radijallahu anha i rekao je: očisti ga jer je on danas mene služio vrlo dobro. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo to, rekao je: Ali, nije samo tvoj mač koji je bio kao odličan. Mnogi od tvojih kao braće, u smislu neki drugi ashaba koji su koristili taj mač vrlo uspješno, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo njih i rekao da su i oni prošli kroz mnoge poteškoće, ali su na kraju bili uspješni. U Ševalu, 5. hidžretskoj, Hendek se dogodio, borba na Hendeku. Tada su nevjernici i neprijatelji okružili Medinu. Oni su tražili neki propust u tom rovu ili kanalu da njihov vojska može da prođe i da bi stigli do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu bili u stanju da nađu takvo mjesto gdje oni mogu da prodru. Rekli su da je ovo strategija koja do danas nikada nije bila korištena u arapskim zemljama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao ashaba iz Perzije koji je ovo predložio poslaniku da se iskopa rov oko Medine i nevjernici su rekli: ovo je sigurno njegov bio prijedlog. Poslije su došli do uskog prolaza i muslimani nisu primijetili da su oni došli do te uskog prolaza u rovu. Ikrima bin Abi Džehel, Naufal bin Abdullah, Darar bin Hatab, Hubeira bin Abi Wahab i Amar bin Abdi Wud su prošli kroz taj prolaz. Amar bin Abdi Wud je izrecitovao sljedeće stihove da bi pozvao druge. Kao nešto je rekao: izgubio sam svoj glas zovući drugu stranu, da li neko ima da mi se suprotstavi. Hazreti Ali radijallahu anhu mu je odgovorio na sljedeći, i on je kao izrecitovao sljedeće stihove. Rekao je: nemoj da žuriš, onaj koji će ti se odazvati je došao, koji ne pokazuje nemoć niti bilo kakav strah, koji stoji sa čvrstoćom i koji je uvijek predan. I još je nešto dodao, kao: zaista čekam na one koji će da stoje iznad tvog tijela i kao u historiji će ostati kolika rana će ti biti zadana. Kad je Hazreti Ali bin Abi Talib rekao: o Allahu poslaniče, ja ću ići da mu se suprotstavim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je
dao njegov mač i on mu je svezao njegov turban i pomolio se: Allahu moj, podari tvoju pomoć protiv njega, to jeste protiv Amar bin Vod. Hazreti Ali onda krenuo protiv njega. Krenuli su obadvojica jedan prema drugim, prašina se digla od tog napada i Hazreti Ali ga je udario i on usmrtio ga je. Onda je rekao: Allahu Ekber, Allah je najveći. To je značilo da ga je Hazreti Ali ubio. Ovi koji su došli sa Amar bin Abdivod, oni su pobjegli i jedino su pobjegli zato što su došli na konjima. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dok je govorio o ovom istom događaju piše: Amar je bio vrlo poznati i vješt s mačem. I zbog toga što je bio puno hrabar, bio je smatran kao jednak 1000 vojnika. Pošto se s Bedra vratio neuspješan, njegovo srce je bilo puno osvete i mržnje. I čim je došao na to ratno polje, na vrlo arogantan način je pozvao nekoga na dvoboj. Neki asabi su bili malo kao bojali su se da se njemu suprotstave, ali Hazreti Ali se odmah javio kao dobrovoljac i sa dozvolom poslanika sallallahu alejhi ve sellem mu se suprotstavio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao sopstveni mač i zamolio se za njega. Hazreti Ali je rekao ovom Amr, rekao mu je: čuo sam da ako ti osoba ponudi 2 stvari, ti prihvatiš jednu od njih. Amr je rekao: zaista, to je tačno. I onda je Hazreti Ali rekao: onda prihvati poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pozivam te u islam. To je nemoguće, on mu je odgovorio. Hazreti Ali je rekao: onda ako je to nemoguće, priđi naprijed i suprotstavi mi se. Amr se nasmijao i rekao: nikada nisam vjerovao da će bilo ko smoći kao hrabrosti da se njemu suprotstavi. Onda je upitao Hazreti Alija da kaže svoje ime i kao svoje potomstvo. Kada je Hazreti Ali rekao svoje ime i potomstvo, on mu je rekao u smislu kao: bratiću, ti si još dijete, ne želim da prolijem tvoju krv, pošalji nekog starijeg. Hazreti Ali je rekao: ti ne želiš da proliješ moju krv, ali ja kao nemam nikakav problem da prolijem tvoju krv. Kad je ovo čuo, Amar je postao vrlo ljut, skočio je sa svog konja i onda je ljutito krenuo prema Hazreti Aliju kao vatra. Toliko jako je zamahnuo mačem prema Hazreti Aliju da je njegov štit bio presječen i udario ga je u čelo i bio je kao ranjen do neke mjere, ne previše. Kako god Hazreti Ali sa takvom brzinom je udario na njega uzviknuvši: Allah je najveći, i mač Hazreti Alija je probio kroz njegova plećke i on je pao na zemlju, okrećuši se na zemlji u velikom bolu. Poslije smrti od Amar bin Abdivod, nevjernici su poslali poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će dati 10.000 dirhama za njegovo tijelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: možete da ga uzmete, mi ne uzimamo pare za tijela mrtvih. Hazreti Bara bin Azib radijallahu anhu prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpisao ugovor na Hudejbiji, Hazreti Ali bin Abi Talib je bio jedan od koji su zapisivali taj dokument i on je napisao: Muhammed, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nevjernici su rekli: nemoj da pišeš Muhammed, Allahov poslanik, jer da je on poslanik mi ne bi imali nikakvih problema s njim ili nesuglasica.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Aliju da izbriši. Hazreti Ali je rekao, ja neću biti osoba koja će to da izbriše, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izbrisao. I to je bio ugovor da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi mogu ostati 3 dana u Mekki i da će da uđu, ali će ostaviti svoje oružje u Džulban. Ljudi su pitali šta je Džulban. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, to je kao omot gdje je i mač i oklop, sve u to zamotan. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je napisao u vezi ovog događaja sa mnogo više detalja. On kaže, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na taj sastanak na Hudejbiji, i ovo su bili uvjeti nevjernika za ovaj ugovor, ashabi su ključali u sebi, sjećajući se na sva zla koja su im nevjernici nanijeli 20 godina. Oni su čekali na priliku da im se osvete za njihovo zlo protiv muslimana i islama. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saslušao šta nevjernici imaju da kažu. Kad su predložili ugovor primirja, rekao je da će da sklopi ugovor sa njima. Onda su rekli pod uvjetom da ove godine ne može se obavljati umra. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, u redu, ove godine nećemo obaviti umru. Nevjernici su rekli, kad dođeš sljedeće godine da obaviš umru, ne možeš boraviti u Mekki više od 3 dana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio i ovaj uslov. Onda su rekli, ne možete ući u Meku naoružani. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nećemo ući naoružani u Meku. Dok su se dogovarali u vezi uvjeta ovog ugovora, ashabi su ključali od ljutnje i u dubini duše oni su se nadali da je, znači oni su bili uznemireni. Hazreti Ali radijallahu anhu je bio zadužen da napiše ugovor, počeo je da piše sljedeće. Ovaj ugovor je ugovoren između Muhameda, Allahovog poslanika, i njegovih ashaba sa tim i tim poglavicama iz Mekke i ljudima Mekke. Ovo je naljutilo nevjernike i rekli su, mi ne želimo ove riječi u ugovoru i ne želimo da prihvatimo Muhameda kao Allahovog poslanika. Mi sklapamo ugovor sa Muhamedom, Abdullahovim sinom. Te riječi kao ne mogu biti u ugovoru. Ashabi su se počeli tresti od ljutnje i nemoći. Pomislili su da im je Allah dao još jednu mogućnost da napadnu nevjernike i ugase svoju ljutnju prema njima. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, u redu, riječi Allahov poslanik trebaju se ukloniti iz ugovora. I rekao je Hazreti Ali radijallahu anhu da ih izbriše Muhammed, Allahov poslanik. Iako je Hazreti Ali radijallahu anhu uvijek bio primjer poslušnosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovo srce je počelo da drhti i suze su mu potekle. Rekao je, Allahov poslaniče, nisam u mogućnosti da izbrišem ove riječi. Tada je časni poslanik rekao, daj meni, i svojom rukom je izbrisao Allahov poslanik. U Sahih Muslimu ima dug hadis u vezi bitke na Hajberu. Hazreti Selma bint Akma prenosi, kad smo stigli na Hajber, njihov poglavica Merhab je izvadio svoj mač i rekao je, Hajber
zna dobro da ja sam marhab i kad se borbe započnu, ja sam naoružan, hrabar i iskren ratnik. Prenosioc ovog hadisa kaže, moj amidža Amir je krenuo na njega, rekavši, Hajber zna dobro da ja sam Amir, naoružan, jak, hrabar i koji stavlja sebe u opasnost. Prenosioc kaže, započeli su da se bore i Marhabov mač je udario u Amirov štit. Amir je pokušao da ga napadne ispod svog štita, ali se je sam udario svojim mačem i presjekao je arteriju i to je bio rezultat njegove smrti i on je postao šehid. Salman nastavlja, kad sam krenuo s tog mjesta, čuo sam neke ashabe koji govore, Amirova djela su otišla u propast jer se je sam ubio. On dalje govori, otišao sam plačući kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitao ga, o Allahu poslaniče, da li su Amirova djela propala? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko ti je to rekao? Odgovorio sam, neki od tvojih ashaba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko je god to rekao, rekao je pogrešno, on je u stvari dobio dvostruku nagradu. Onda me je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao kod Hazreti Alija, koji je tada imao probleme s očima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, dat ću ovu zastavu onome koji voli Allaha i njegovog poslanika i kojeg Allah i njegov poslanik vole. Prenosioc govori, otišao sam kod Hazreti Alija i doveo ga, jer su mu oči bile natekle. I došli smo kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je tada potrao svojom pljuvačkom po njegovim očima i bol je prestao. Onda mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao zastavu. Onda je Merhab rekao, Hajber zna da ja sam marhab i da sam naoružan, jak i hrabar i kad borba počne ne bojim se. Hazreti Ali radijallahu anhu je tad rekao, moja majka me je nazvala Hajber, onaj koji je sličan ljutom lavu, koji je vladar džungle i daću odgovor jači od napada. Kaže, ovo je arapska uzrečica i značila je da njegov napad će biti jači od ovog drugog. Prenosioc nastavlja, kada je ovo rekao, Ali je udario Merhaba i on je pao tako. Hajber je osvojen Alijevom rukom. Ovaj hadis je u Sahih Muslimu. Dok je spominjao isti događaj, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori, Hazreti Ali radijallahu anhu je dobio priliku na dan Hajbera, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, daću priliku onom kojeg Allah i poslanik vole i daću moj mač onome kome je uzvišeni Allah podario odličnost. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, bio sam prisutan na tom sastanku i podigao sam glavu nadajući se da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidjeti mene i dati meni mač. Kako god Hazreti Omer kaže, kad me je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, nije mi ništa rekao. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, digao sam glavu ponovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet ništa nije rekao. Hazreti Ali radijallahu anhu je došao, bolele su ga oči. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Ali, priđi bliže. Kad je došao, poslanik mu je sallallahu alejhi ve sellem mu je stavio svoju pljuvačku na oči i rekao, neka svemogući Allah izliječi tvoje oči, uzmi ovaj mač koji je svemogući Allah tebi povjerio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo ovo na drugom mjestu, gdje je rekao, poslije 5 mjeseci kad se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Hudejbije,
odlučio je da Jevreji koji su živjeli u Hajberu trebaju da budu istjerani jer su bili vrlo blizu Medine i oni su lahko mogli da spletkare protiv muslimana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa 1600 ashaba krenuo na Hajber. Hajber je bio grad okružen tvrđavama i da se pobjedi tako zaštićen grad sa ovolikim malim brojem vojske je bio skoro nemoguća misija. Razni planovi su se razvijali, svi planovi su skoro bili neuspješni i jednog dana Allah dželešanu je informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ovaj grad će da osvoji Hazreti Ali radijallahu anhu. Ujutru je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dajem crnu zastavu Islama onome kojega je Allah i njegov poslanik i muslimani kojega vole, jer je Allah odredio da ova tvrđava bude osvojena njegovom rukom. Sljedećeg jutra časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Alija radijallahu anhu i dao mu zastavu. Hazreti Ali radijallahu anhu sa muslimanskom armijom je napao ovu tvrđavu, iako su Jevreji bili vrlo zaštićeni. Svemogući Allah je dao Aliju radijallahu anhu i ashabima takvu moć da prije nego što je mrak pao, tvrđava je bila osvojena. Na drugom mjestu Hazreti Musa Maud radijallahu anhu govori kada je trebao da se osvoji Hajber, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Alija radijallahu anhu, želio je da mu da muslimansku zastavu. Kako god Hazreti Ali je imao bolove u očima, ovdje se spominje da su ga oči bolile i radi bolova oči su mu bile otekle. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio u kakvom je stanju Hazreti Ali i rekao mu je da priđe i poslanik je stavio svoju pljuvačku na njegove oči i bol je nestao. Na drugom mjestu govoreći kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz njegove blagoslovljene ruke davao lijek drugima, govori: svjedočimo na ovom svijetu da neki ljudi se izliječe bez ikakvih medicinskih zahtjeva ili nekad kad medicinski ti zahtjevi se ne pokažu uspješnim, ljudi ozdrave na drugi način. Slično nalazimo kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke na Hajberu. Huzur ovdje navodi isti hadis kada je Hazreti Omer radijallahu anhu se ponadao da će biti izabran da nosi zastavu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao Alija radijallahu anhu koji je tada imao bolest očiju, ali poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem pljuvačkom izliječenje. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže da na Hajberu postoji vrlo istaknut događaj kad je Hazreti Ali se suočio sa vrlo istaknutim Jevrejem. Oba dvojica su bili iskusni ratnici i oni su se dugo borili. Konačno Hazreti Ali ga je zbacio na zemlju i imao je namjeru da mu odrubi glavu, kako god taj Jevrej ga je tad pljunuo i Hazreti Ali kao pljunuo ga u lice i Hazreti Ali se odmah udaljio od tog Jevreja i taj Jevrej je tad bio iznenađen zbog toga što ga je Hazreti Ali bio već oborio na zemlju i kako sada ga je pustio. I on je mogao jednostavno da ga ubije i tad ga je upitao zašto si me pustio. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: do sad sam se borio s tobom ili protiv tebe da bi postigao Allahovu milost i zadovoljstvo. Kako god kad si me pljunuo postao sam vrlo ljut zbog ovog tvog postupka i pomislio sam ako te ubijem onda to neće biti radi Allahove milosti i zadovoljstva već zbog moje sopstvene ljutnje, zato
te puštam da moja ljutnja prođe, jer ne želim da te ubijem radi sopstvenog razloga. Kako je ovo prelijep primjer koji je Hazreti Ali demonstrirao. U sredini borbe pustio je neprijatelja, jednostavno nije želio da ga ubije iz sopstvenog razloga. To je želio samo da uradi da bi zadobio Allahovu milost i zadovoljstvo. U hadisu se spominje da Hazreti Ali proučio početne ajete sure Tauba na početku hadža. Hadis se prenosi na sljedeći način. Ebu Džafer Muhammed bin Ali prenosi kad je sura Tauba objavljena, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je već bio poslao Ebu Bekra radijallahu anhu kao emira hadža. Neko je predložio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se ovi ajeti pošalju Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu da može da ih prouči na hadžu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao niko ovo ne može ispuniti osim osoba iz moje kući. Onda je pozvao Hazreti Alija i rekao je da na dan kad ljudi budu kad se sakupe na minu prouči im šta je objavljeno u ovim ajetima, to jeste da kafir ili nevjernik neće moći ući u džennet i da poslije ove godine nevjernicima neće biti dozvoljeno da obavljaju hadž, niti da obavljaju tevaf oko Allahove kuće dok su goli. I kogod pod ugovorom sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, koje god pod tim ugovorom, to vrijeme će da bude ispoštovano koliko ugovor traje. Hazreti Ali se popeo na poslanikovu kamelu i otišao je odmah i tako je sustigao Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Kad ga je ugledao, Hazreti Ebu Bekr je ga upitao da li je on poslan kao emir ili je pod njegovim nadgledanjem. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao da ja ću da služim pod tvojim upravom i tako je i bilo. Hazreti Ali je ispunjavao naređenja od Hazreti Ebu Bekra. Te godine Arapi su kampovali na istom mjestu kao i u vrijeme džahilijeta i kad je bilo vrijeme da kolju kurbane, Hazreti Ali je ustao kao što je bilo naređeno od poslanika i pročitao je ajete koji govore da kao o ljudi nevjernici neće ući u džennet i poslije ove godine nevjernicima neće biti dozvoljeno da obavljaju hadž niti tevaf oko Allahove kuće goli. I kogod je ušao pod ugovor sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem treba da ispoštuje to vrijeme ugovora i svi su dobili 4 mjeseca poslije ove obavještenja. Tako da su imali vremena da se sva plemena vrate u svoja mjesta. Poslije toga perioda nijedan idolopoklonik nije obavio hadž. Jednako su bili još pod ugovorom ako njihovo vrijeme nije bilo isteklo. I poslije se, kad su ovo obavili, Hazreti Ali radijallahu anhu i Ebu Bekr radijallahu anhu su se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeći hadis sam već spominjao. Hazur kaže, dok sam govorio o drugom ashabu, ali zato što se radi o Hazreti Ali radijallahu anhu, spomenut ću ga ponovo. Ovo se desilo u vrijeme osvajanja Mekke, Ramazan u 8. hidžretskoj. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao sa Hazreti Zubeirom i Miktad bin Asvad u Roza Hah. Ovo se desilo prije osvajanja Mekke. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao idite
do mjesta Roza Ha, tu ćete naći ženu koja jaše na kameli, ona ima pismo i uzmite ga od nje. Hazreti Ali kaže, krenuli smo sa svojim konjima i stigli smo u to mjesto. Kad su stigli, našli su tu ženu na kameli. I mi smo joj naredili da preda pismo, kako god rekla je da nema pismo, upozorili smo je da nam preda pismo ili ćemo morati da joj otklonimo odjeću i nađemo ga. Ona je tad izvadila to pismo koje je skrivala u svojoj kosi, zamotano u punđu, i dala nam ga je. I on kaže, donijeli smo to pismo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i saznali da Hatib bin Ebi Balta je napisao pismo nevjernicima u Meki. Otkrio im je neke planove časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik poslao da se on dovede i pitao ga je da objasni. Hatib je rekao, Allahov poslaniče, molim te, nemoj donijeti brzo odluku u vezi mene. Ja nisam Kurešija, ali sam im se kao pridružio, on se tu naselio prije. Kako god drugi muhadžiri koji su s tobom imaju rodbinu u Mekki, koji čuvaju njihovu imovinu i brinu se, i zato što nemam tamo rodbinu, želio sam da im uradim neku kao uslugu gdje će oni to da mu uzvrate, ali kao nisam to pismo napisao zbog nevjerovanja ili zbog licemjerstva. On je rekao da on nije nevjernik, niti je licemjeran i da to nije uradio niti radi bilo čega, niti radi toga da on možda kao da stavlja išta iznad islama. Rekao je da je siguran kao za to i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ti si zaista rekao istinu. Dok je govorio o ovom, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je jedan ashab koji je imao slabiju vjeru obznanio neke planove časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Mekandijama i da će kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem doći u Meku sa 10.000 ashaba. U pismu je napisao, nisam siguran gdje će poslanik da ide, ali smatram da će to biti Meka. Neki od mojih bliskih žive u Meki i nadam se da ćete ih vi zaštititi u teškim trenucima. Ovo pismo nije stiglo do Mekke. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Ali radijallahu anhu i rekao mu da ga je Allah obavijestio u vezi ovog pisma i da treba da nađe tu ženu i odmah vrati to pismo. Kada je trebao da krene, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Aliju da dobro zapamti da je to žena i da ne smije da se ophodi strogo prema njoj. Pokušaj da je nadmudriš da ti da pismo. Kako god, ako ona to ne bude htjela, imaš dozvolu i da je ubiješ ako treba. Samo da to pismo ne dođe u Meku. I Hazreti Ali je stigao i našao tu ženu. Ona je počela da plače i kao zaklela se da nema pismo. Oni su je pretražili, nisu mogli da nađu i ovi drugi ashabi su rekli možda i nema pismo. Hazreti Ali je tad postao vrlo uznemiren i rekao im da ne govore. Onda je vrlo ozbiljno rekao, kunem se Allahom, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može reći laž. Onda joj je rekao, Allahov poslanik nam je rekao da ti imaš pismo i kunem se da ne lažem. Onda je bacio svoj mač i rekao, daj mi pismo, ako ne daš, kunem se da ću otkloniti svu tvoju odjeću da ga nađem. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao istinu, a ti si ta koja laže. Onda se ona preplašila, kad je ovo čula, odmah je izvadila pismo i iz svoje kose, sakrila ga je.
Hazret Muslim Maud radijallahu anhu na drugom mjestu ovo spominje, kaže u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan ashab je odao tajnu i poslao je rodbini u Meki tu tajnu u vezi planova muslimana. Tako da zbog ovih informacija njegova rodbina bude kao zaštićena, kako god Allah je obznanio ovo časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslanik je poslao Alije radijallahu anhu i nekoliko ashaba da uzmu ovo pismo od te žene. Oni su je stigli, Hazur navodi isti ovaj događaj i da je ona dala to pismo na kraju. I kad se Meka osvajala, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio u Mešćid Haram, Hazreti Ali je došao, donio je ključeve poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od Kabe. Rekao je o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, daj nam dužnost da nosimo vodu hadžijama i da otvaramo i zatvaramo vrata Kabe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao gdje je Usman bin Talha. Oni su ga pozvali, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Usman, ovo je tvoj ključ, danas je dan dobrih dijela. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju: neću ti dati nešto što će ti donijeti poteškoće, radije da ću ti nešto što će da bude bolje za tebe i da bude izvor blagoslova za tebe. Niti ću ti dati nešto što si ti tražio, to jeste nećemo dati ovo što je prije tražio. Hazreti Umi Hani bint Ebi Talib prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio na uzvišenom dijelu Mekke, rodbina njenog muža iz Benu Makhzum plemena su pobjegli i došli su kod nje. Ona dalje govori: moj brat Ali radijallahu anhu je došao kod mene i rekao: tako mi Boga, ubit ću ih. Njih kao obadvoje. Onda je ona dalje govori: zaključala sam ih u kuću i otišla sam kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona kaže: ja sam došla tad, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se kupao, njegova kćerka Fatima radijallahu anha je držala platno da se ne vidi, i poslije kad je poslanik se okupao, klanjao je 8 rekata i onda se okrenuo prema meni. Rekao je: dobro došla u Mihani, šta trebaš? Ona kaže: rekla sam u vezi događaja sa Hazreti Alijom i dvojicom iz plemena njenog muža i da je ona sakrila u kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i mi dajemo zaštitu kome god si ti dala zaštitu. I ja te osiguravam zaštitu onima kojima si ti dala zaštitu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Aliju da ih ne smije ubiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao smrtnu kaznu Huveriz bin Kejbu zato što ih je on progonio u Mekke i radio razne spletke protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Hazreti Abbas radijallahu anhu, amidža poslanikov sallallahu alejhi ve sellem, spremao kamilu za Hazreti Fatimu i jednu od poslanikovih supruga da idu iz Mekke u Medinu, taj Huvaris je učinio da oborio je kamilu. Hazreti Ali je ubio tog Huvarisa kad su osvojili Meku. Bitka na Huneinu se desila u Šavalu u 8. posle hidžre. Prenosi se da je zastavu tad nosio Hazreti Ali od muhadžira. Zbog velikog napada nevjernika samo nekoliko ashaba je ostalo oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ali je bio jedan od njih. Na Huneinu neki čovjek na crvenoj kamili je jahao i njemu skoro da niko nije mogao da priđe i on je išao ispred ovih nevjernika i nosio je crnu zastavu. Ljudi iz Benu Huvazin su stajali iza njega i ko se god približio njemu, on bi ga ubio. Ali ako osoba bi se suprotstavila, onda bi on digao taj svoje koplje i ti ljudi iza njega bi napali tu osobu.
I on je to tako nastavio. Na jedan put se okrenuo Hazreti Ali radijallahu anhu i jedan ensarija i odlučili su da ga napadnu. Hazreti Ali je došao sa zada i udario je njegovu kamelu u kuk i tako da je ta kamela pala na zemlju. A taj ensarija je udario ga i odrubio mu je nogu. Tada su muslimani znači napali na nevjernike. U vezi ekspedicije Hazreti Alija tu Benutaj prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Alija sa 150 ljudi da uništi idol od Benutaj koji se zvao Fuls. Oni su bili na sjeveroistoku Medine. U toku ove ekspedicije poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao veliku crnu zastavu Hazreti Aliju i manju bijelu. Izutra je Hazreti Ali napao ljude iz Hatim i uništio je tog Fuls idola. Hazreti Ali se vratio u Medinu sa velikim ratnim plijenom i također je imao zarobljenike. U vezi Tabuk borbe koja se desila u Redžepu 9. poslije hidžre, Musa bin Sad prenosi od svog oca. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na Tabuk, postavio je Hazreti Alija da bude glavni u Medini. Hazreti Ali je upitao: da li ti mene ostavljaš iza sa ženama i djecom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: zar ti nisi zadovoljan da imaš istu vezu sa mnom kao što je Harun imao sa Musa alejselamom, osim što neće biti poslanika posle mene? Govoreći o ovome, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u neku borbu i ostavio da Hazreti Ali bude glavni u njegovom odsustvu. Jedino su tad licemjeri ostali iza. On je bio tada uznemiren, Hazreti Ali, i zato što je znao da su samo licemjeri ostali iza, i pitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga povede sa sobom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pokušao da uvjeri i rekao je sljedeće. Rekao je: o Ali, ti si meni kao što je Harun bio Musa alejselamu, kao posle mene ti trebaš da budeš halifa kao što je Harun. Razlika u tome ti nećeš biti poslanik. U vezi odlaska Alija u Jemen u 10. poslije hidžre, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Alija u Jemen. Prije toga poslao je Hazreti Halida bin Velida da pozove ljude iz Jemena u islam, ali oni su odbili. Hazreti Ali je došao ljudima u Jemenu, pročitao pismo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svi su prihvatili islam. Hazreti Ali je poslao pismo i da informiše poslanika da su svi prihvatili islam. Zbog ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je 3 puta proučio: neka je mir na ljude iz Hamdan. Hamdan je mjesto u Jemenu i otprilike 11.000 udaljen od Medine kilometara. I posle ovoga ljudi u Jemenu su prihvatili islam. Hazreti Ali je pisao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pao na seđdu radi velike zahvalnosti. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio kao kazi i poslao u Jemen. Rekao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: ja sam mlad i ne znam ništa u vezi kao pravila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah će zasigurno da uputi tvoje srce i blagoslovit će tvoje riječi. Kad god 2 osobe dođu ispred tebe, nemoj da donosiš odluku dok ne čuješ oba 2 strane. Ovo će učiniti tvoju odluku lakšom. Ali kaže: posle ovoga nikada nisam imao problem da donesem neku odluku. Hazret Amar bin Aslami, koji je bio u dio ugovora na Hudejbiji, govori: jednom sam putovao u Jemen sa Hazreti Alijem.
U toku putovanja ophodio se prema meni vrlo strogo i počeo sam da imam negativno mišljenje u vezi njega. I kad smo se vratili iz Jemena, požalio sam se u vezi njega u džamiji i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saznao u vezi mojih ovih žalbi. Jedan dan kada sam došao u džamiju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio sa svojim ashabima, nekoliko njih. Kada me gledao je u mene kao direktno. On dalje govori, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je gledao baš u njega. Kada sam sjeo, rekao mi je: o Amar, tako mi Boga, ti si kao prouzrokovao bol za mene. Rekao sam: o Allahu poslaniče, ja tražim zaštitu od onoga što tebi nanosi bol. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista kogod donosi bol Aliju, nanosi je i meni. Abu Sejd Hudri prenosi jednom su neki ljudi se žalili u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao da održi neki govor i čuo sam ga kako govori: o ljudi, nemojte se žaliti u vezi Alija, kunem se Allahom da se on boji Allaha uzvišenog. Ili je rekao: on je vrlo kao bogobojazan. Uzor kaže: ako Bog da, nastavit ću da govorim o Hazreti Aliju u budućnosti. I danas želim da se obratim i zatražim da se molite. Na zadnjoj hudbi nisam spomenuo Alžir. Ljudi, Ahmedi i muslimani koji žive u Alžiru prolaze također kroz poteškoće i neki su u zatvoru. Sjetite ih se u svojim dovama, da im Allah olakša i podari slobodu. Vrlo su teška situacija tu, da Allah učini da ta vlada vidi razlog i da oni se ophode sa pravdom i podari Ahmed i muslimanima njihova prava. Situacija u Pakistanu se također pogoršava. Spomenuo sam neke članove odbora. Molite se i za njih. Ako Allah ne želi da podari mudrost ovim religijskim učenjacima i vladi, i ako ne žele da se promijene i zaobiđu tu Božju kaznu, onda neka Allah to učini da se desi što prije i donese olakšanje za Ahmed i muslimane. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu Rašid Ahmed Sahib, sin Abdullaha Muhammed Sahib iz Rabve. On je bio otac od Tahir Nedim Sahib, koji je misionar ovdje i služi u arapskom uredu. 28. oktobra je preminuo u 76. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog djeda po očevoj strani, Abdul Gafur Sahib, koji je sa svojim rođakom otišao u Kadijan u 1891. ili 1892. i dali su bejat u ruci obećanog Mesija alejhi selama. Zatim Molvi Aladita Sahib je bio učenjak obrazovani i bio je prijatelj obećanog Mesije prije nego što je obećani Mesija tvrdio da je obećani Mesija. U snu Aladita Sahib je vidio da obećani Mesija drži zastavu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda je Hazret Molvi otišao sa svojim rođakom u Kadijan i dao je bejat obećanom Mesiji poslije ovoga i mnogi ljudi su poslije primili Ahmedijat od njega. Dugo godina je služio u finansijskom uredu, bio je vrlo pobožan, gostoprimljiv, imao je prelijepu vezu sa svojom rodbinom, komšijama, sa siromašnim i uvijek bi im u tajnosti pomagao. Iza sebe ostavlja suprugu Sadika Begum Sahiba. Ona je bila kćerka također od ashaba obećanog Mesija alejhi selama.
Hvala uzvišenom Allahu, on je bio Musi, iza sebe ostavlja također svoju djecu, 3 kćeri i 2 sina. Kao što sam spomenuo, jedan sin mu je dao život u službu džemata, misionar koji služi ovdje u arapskom uredu. Uzvišeni Allah spusti svoj oprost i milost na njega i uzdigne njegov status. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.